građani Vršca, danas smo se iskupili ovdje, 18. april, ne onako kao inače što radimo 17. aprila, a znate s kojim razlogom. Zašto 17. april? Zato što kod nas u školi u Vršcu se na današnji, odnosno jučerašnji datum proslavlja Dan bataljona Vršačkog, koji u proteklom ratu sačuvao ovu teritoriju i ljude koji su živjeli ovdje, da kažem, od nestanka. Zaštitili naš bošnjački narod od agresora. Vi ste u školi učili ko je to bio agresor u proteklom ratu. Nedavno je bio još jedan značajan datum, također vezan za našu armiju Republike Bosne i Hercegovine, to je bio 15. april, Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. I armija, znači 1992. godine, 15. aprila, je se zvanično tad ustrojila, kao i naš Vršački bataljon 2 dana kasnije, 17. aprila. Znači već imamo koliko to godina od organizovanja Vršačkog bataljona i armije, znači za nas je 24 godine već dosta vremena prošlo. Mi se na ovaj način, da kažem, pokušavamo družiti tim ljudima, tim borcima koji su nas branili i pokušavamo sačuvati od zaborava to što je se dešavalo na ovim prostorima. Evo, ja ću i predstavnicu učenika zamoliti da položi cvijeće, a prije toga naš isto imam Smajl Efendija ima nešto da nam kaže, da se obrati, naravno proučimo. Izvoli, Smajl. Poštovana djeco, dragi nastavnici, cijenjeni direktore, svima vama nazivam selam, assalamu alaikum. Ja bih iskoristio priliku da jedan kratki istorijski čas o Vršcu, koji će trajati 2 minute, i spomenem datume koji vi, djeco, trebate da jako dobro znate. Naš direktor je spomenuo 17. april, kada je formiran Vršački bataljon. Vi morate znati za još jedan jako bitan datum, 21. maj 1992. godine. Znate li šta se tad desilo? Zna li ko? 21. maja 1992. godine naše dosadašnje komšije Saurije i Košans počeo da granatiraju Vršac. Taj dan je preko 100 granata palo na Vršac. To se vodi kao službeni početak rata kod nas ovdje u Vršcu. Zato nemojte taj datum zaboraviti, jako je bitan da ga znate. A znate li 17. august 1992. šta to znači? Još jedan jako bitan datum koji moramo znati. 17. augusta 1992. godine iste naše komšije Saurije i iz Donjeg Vakfa su krenuli da zauzmu Vršac. I prilike negdje ovako je vrijeme bilo. Oko 4 sata 17. augusta su krenuli prema Vršcu i sa jednim tenkom su ušli do čaršije, do doma vatrogasnog, vi znate gdje je to. I tu je tank zaustavljen i dalje nije išao, a drugi je na Uriji nagazio na minu i možete nekad otići da vidite, još uvijek tu se nalazi. Malo nagrižen vremenom, ali još uvijek ima kao svjedok onoga što se desilo. I zato pamtite ove datume da se ne bi nikada ponovili, a isto tako pamtite ove ljude, ove 40 šehida naših. Da njih nije bilo, ne bi ni nas bilo danas ovdje. Da oni svoje najvrijednije, svoje živote nisu dali, vjerovatno i mi ne bismo danas ovdje njih se sjećali, niti se sjećali Vršačkog bataljona, niti se sjećali Dana armije. I još jedan jako bitan datum, to vjerovatno znate, 14. septembar, kad je oslobođen Donji Vakf. A taj datum imajte na umu, prvi koji su ušli u oslobođeni Donji Vakf bili su vaši roditelji, vaše dede. Znači prvi koji su ušli u Donji Vakf bili su Vršački borci. Isti oni koji su 17. aprila krenuli da brane Vršac od agresora. Ja bih sada zamolio vas, sve nas ovdje prisutni, da jednom fatihom sjetimo se ovih naših šehida. Lidan lillahi al-Fatih.
smo za danas što smo planirali obavili, a kod Boga evo imali smo još predstavnike našeg udruženja šehidskih porodica, tu je među nama. Evo pedagog mi je napomenuo da pozove i naše komšiju da nam se obrati. Zelo nas. Ja nisam se pravo baš pozvan do toga, ali eto mi je bitno prisutno vama hvala koji ste nam pozvali da djeca znaju da vide glava 44 šehida koja su branila ne samo Prusac, nego i Bosnu i Hercegovinu. Ali eto, to tad bilo je glavno da se odbrani Prusac, jer Prusac je branio i Ugovina, širenje, djeca znaju da je to. Prusac je bila jedna stupica koja nisu smjeli ući u Prusac, da bi ušli zapravo u koju nisu smjeli gledati Prusa. Tako da kažem da je ovo vrlo značajno i još jedan danas je i dan spomenika BiH, nacionalnih spomenika, 18. april, pa eto i to je, djeca ne znaju i to je to. Svak ponešto je to i ja to toliko. Hvala vam svima, neki ne, hvala rame svima koji su vam dali. Hvala lijepo. Ja ću samo napomenuti da će učenica ako Bog da do kraja aprila imati priliku ovako da se svojim odjeljenjem prošete i svojim učiteljima i nastavnicima porazgovaraju na ovom mjestu, znači u manjem onom broju odjeljenja, pa će se oni malo zadržati, pa će sraditi dolje u naš, da ga nazovemo muzej, spomen sobu iz proteklog rata, tako da će to tad biti malo potpunije i da će to biti pravi stvari čas istorije. Ja i ostalo reći samo da se zahvalim svima što ste se odazvali i ako Bog da još nadam se da ćemo dugo godina posjećivati i obilježavati ovakva mjesta. Hvala što.